أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ثم أما بعد، دراغا مويا اي بوشتوانا براتشو، počeli smo govoriti o događajima na Hudejbiji. Nakon što su mušrici, odnosno nevjernici Mekke, uvidjeli i shvatili da poslanik sallallahu ta'ala alejhi ve sellem i muslimani nisu došli sa namjerom da ratuju i da vode borbu, i nakon što su uvidjeli odlučnost muslimana da te iste godine, šeste godine po hidžri, u mjesecu Zulkaide, obave umru, poslali su kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem svog posljednjeg izaslanika da pregovara sa muslimanima, odnosno s poslanikom alejselatu vesselam, i da sa njima sklopi primirje i napiše ugovor, ne bi li ih na taj način odvratio od ulaska u Meku. Pa su poslali jednog čovjeka čije je ime bilo Suhejl ibn Amr. Kada je došao ovaj čovjek, Suhejl ibn Amr, kod Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, čim ga je ugledao, poslanik alejhi salatu vesselam rekao je ashabima, svojim drugovima, kad sehule lekum min emrikum, kaže, danas vam je stvar olakšana, ulijevajući im samopouzdanje i optimizam. To jeste, danas će se desiti nešto što će biti u našu korist i u korist muslimana, makar vam tako ne izgledalo. Nakon toga, ovaj čovjek Suhejl ibn Amr i Allahov poslanik alejhi salatu vesselam su razgovarali i usaglasili se da napišu ugovor koji se sastojao od četiri najbitnije tačke. I dobro ih zapamtite, jer ćemo iz njih izvući određene mudrosti i koristi. Koje su tačke Hudejbijskog ugovora? Prva tačka glasi da se muslimani te godine, šeste godine po hidži, vrate u Medinu i da ne obave umru, a da im se dozvoljava sljedeće godine, sedme godine po hidži, da uđu u Meku, da obave umru i da u njoj borave tri dana bez oružja. A oni, Mekelije, za uzvrat im nude sigurnost. I zašto? Druga tačka ugovora, obustavljanje neprijateljskog djelovanja, odnosno prestanak rata između Mekke i Medine na period od 10 godina. Na period od 10 godina. Dakle, obustavljanje neprijateljskog djelovanja između dvije strane. Treća tačka, da svako pleme arapsko koje želi da uđe u savez sa Muhammedom, to može učiniti slobodno. I da svako pleme koje želi da uđe u savez sa Kurejšijama, to može učiniti slobodno. I neće im se to braniti. I ako uđu u savez, imaju ista prava i iste obaveze kao potpisnici ovog ugovora. I četvrta tačka, da se
Mekelijama, odnosno Kurejšijama, vrati svaki čovjek koji prebegne u Medinu, makar bio musliman, a da se muslimanima, odnosno da se dakle Kurejšijama vrati svaki čovjek koji dođe u Medinu, a da su muslimani dužni, odnosno da Kurejšije neće vraćati ako neko prebjegne iz Medine u Medinu. Pa je Resul sallallahu alejhi ve sellem pristao na ove četiri tačke i pozvao svog pisara, a to je bio Alija radijallahu ta'ala. Pa mu rekao, Alija dođe. Pa je Alija radijallahu ta'ala anhu došao. Pa mu rekao, piši. Bismillahirrahmanirrahim. U ime Allaha milostivog samilostivog. Pa je napisao, Bismillahirrahmanirrahim. Pa se usprotivio ovaj suhid. Kaže, mi ne znamo ko je Ar-Rahman, ko je milostivi. To nam nije poznato. Kaže, piši kao što smo do sada pisali. Bismika Allahuma. Kaže, u ime Allaha. Ili u tvoje ime, o Allah. Pa je Resul sallallahu alejhi ve sellem naredio Ali da izbriše Bismillahirrahmanirrahim i da napiše Bismika Allahum. Allahu u tvoje ime. Pa je on to uradio. Pa mu je dalje rekao, kaže, hada ma qada alejhi Muhammed Rasulullah. Kaže, sa ovim se usaglašava Muhammed Allahov poslanik. Pa je Ali napisao, sa ovim se usaglašava Muhammed Allahov poslanik. Pa se ovaj suhebi usprotivio. Kaže, da vjerujemo da si poslanik, ne bi ti brali da uđeš u Medinu. To ne može prihvatiti. Nego napiši, sa ovim se usaglašava Muhammed sin Abdullah. Pa mu je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže, Wallahi inni la Rasulullah. Wa in kadhabtumuni. Kaže, tako mi Allah, ja sam Allahov poslanik, makar me vi u lažu gonili. Ali pošto je stanje kako jeste, kaže, o Alija, izbriši Allahov poslanik i stavi sin Abdullah. Pa je Alija odbio, kaže, ne mogu to uraditi. Ne mogu svojom rukom izbrisati Allahov poslanik. Kaže, uradi to, kaže, ne mogu izbrisati. Pa je Resul sallallahu alejhi ve sellem uzeo i sam izbrisao Allahov poslanik. Pa je Alija napisao sin Abdullah. A zatim je napisao četiri tačke ugovora. Da se muslimani vrate, da je dozvoljeno sklapanje primirja sa plemenima, obustavu rata 10 godina, i da se odbjegli Mekelija vraća u Meku, a da se odbjegli Medinlija ne vraća. U tom momentu kada je završeno potpisivanje ugovora, dolazi jedan mladić, odnosno sin ovog Suhejla, koji se zvao Ebu Džendel, u lancima, primio islam, iskušenje, primio islam. I dolazi kod muslimana. Kaže, o muslimani, prihvatite me, ja sam primio islam. I tu sjedi njegov otac, nevjernik Suhej. Kaže, o Muhammede, ovo je prvi čovjek koji želim da nam vrati. Pa reče, Resul sve nekad nešto ga vrati. Kaže, onda od primirja nema ništa. Potpisali ste tačku da ćete svakog odbjeglog Mekeliju vratiti nazad u Meku. Pa uzviknuo ovaj Ebu Džendel, kaže, o muslimani, zar ćete me vratiti među mušrike, ja sam islam primio. Pa mu reče Allah posle sebe, kaže, strpi se Ebu Džendel, strpi se. Kaže, uskoro ćete vidjeti vi u Mekki ono što vas raduje. Kaže, potpisali smo ugovor i ne smijemo ga kršiti. Ne smijemo ga kršiti. Kaže, pa se vratio, vratio se. Sve je to posmatrao ko Omer, Ibnul Hattab, koji je vraćao zbog ovih tačaka bio jako tužan. Nije bio zadovoljan. Jer je žudio da uđe u Meku i da obavi tava. Pa je došao kod poslanika, ali sratu s vami rekao, kaže, o Allaho poslaniče. Kaže, da li si ti Allaho poslanik u istinu? Kaže, jesam. Kaže, o Allaho poslaniče. Kaže, jesmo li mi na istini? A oni na laži? Kaže, jesmo. Kaže, o Allaho poslaniče. Jesu li ovi mrtvi u džehennem, a naši u džennem? Kaže, jesmo. Kaže, zašto ponižavamo svoju vjeru? Zašto ne uđemo u Meku i uradimo ono zbog čega smo došli? Pa nek Allah presudi između nas i njih.
Pa mu kaže poslanik alejhi salatu vesselam, kaže Omer, o sine Hatamu, kaže ne želim da budem neposlušan svome gospodaru. Dakle, Allah mu je naredio tako uradi. Kaže ne želim da budem nepokoran svome gospodaru. Kaže Allah će me pomoći i neće me ostaviti. Kaže o Allahom poslaniče, reče Omer. Kaže, zar nam nisi rekao da ćemo ući u Meku i obaviti tavaf? Kaže, o sine Hatava, a da li sam ti rekao da ćeš to uraditi ove godine? Kaže, nisi rekao. Kaže, Omer ode od njega. Nije zadovoljan odgovorom poslanika, ali i sato sram. Ide kod koga? Kod Ebu Bekra. Najbližeg čovjeka poslaniku, ali i sato sram. Kaže, o Ebu Bekre. Kaže, da li je Muhammed u istu Allahom poslanik? Kaže, jeste. Kaže, da li smo mi na istinu laži? Kaže, jesmo. Kaže, da li su li ovi umrli u džehennama, naši u džehennama? Kaže, jesu. Kaže, zašto se ponižavamo? Zašto ne uđemo pa Allah nek presudi između nas i mi? Kaže, o sine Hatabo. Kaže mu, poslanik ne želi da bude neposlušan svome gospodaru. Kaže, Allah će ga pomoći i neće ga ostaviti. Kaže, pa zar nam nije obećao da ćemo ući u Meku? Jebo i ti tava. Kaže, da li ti obećao ove godine? Kaže, nije. Pa je ponovio u potpunosti iste riječi kao poslanik ali zato sradice. Apsolutno. Kaže Omar radijallahu ta'ala anhu. Kaže dugo, dugo godina nakon ovoga sam se kajao zbog ovoga što sam uradio. Kaže i dan danas. Kaže postim i dajem sadaku i pomažem siromašne. Ne bi li mi Allah oprostio zbog ovoga što sam uradio. Bilo mu je žao. Nakon, braćo, što je završeno potpisivanje ugovora i nakon ovog slučaja sa Omerom, na Hudejbiji, poslanik alejhiselatu vesselam ustaje među ashabom. I kaže ovo muslimani, zakoljite kurbane koje ste doveli i obrijte glavu. I nikoga nije poslušao. Pa je ponovo rekao, o muslimani, zakoljite kurbane i obrijte glave. Pa ga niko nije poslušao. Kaže, o muslimani, zakoljite kurbane i obrijte glave. Pa ga niko nije poslušao. Da li je ovo grijeh? I zašto ashabi nisu poslušali poslanika ali sallallahu alejhi ve sellem? Zato, braćo, što su mislili da će Allah tebareke ve teala objaviti ajete povodom ovog ugovora i da će Allah objaviti da je ovaj ugovor ništa i da će im Allah narediti da uđu u Meku jer su to željeli. Dakle, čekali su posljednji trenutak da stvari postanu jasne, ne bili ušli u Meku jer su to htjeli i to su željeli i zatim su žudili. Pa je Resul Sallallahu Alejhi ve Selleme ušao kod svoje žene Ummu Seleme tužan i požalio je se. Kaže, rekao sam i naredio tri puta, nisu me poslušali. Kaže, Allah poslaniče. Kaže, ako želiš da te poslušaju, kaže, izađi među njih. I prvi zakolji kurban svojom rukom. Kaže, obri i glavu, svi će te poslušati. I uradi to što ti uradi. Jer oni očekuju šta? Očekuju da Allah naredi ulazak u Meku. Kaže, pa je Resul Selem izašao, zaklao kurban i obrijao glavu. Kad je to uradio, kaže, oni su svi zaklali svoje kurbane i jedni drugima počeli brijati glave. Kaže, toliko su bili tužni, što nisu poslušali poslanika, ali i sato je salam, kaže, da su se zamalo poubijali. Da su se zamalo poubijali britvama, što nisu poslušali poslanika, ali i sato je salam od prvoga puta. Nakon toga, dok su boravili na Hudejbiji, došla je jedna skupina žena, vjernica iz Mekke, pobjegla od mušnika, a iza njih su bili njihovi muževi, njihove familije, tražeći od poslanika da vrati te žene u Meku shodno ugovoru. Pa je poslanik alejhi salatu vesselam odbio. I Allah u Kur'anu objavljuje ajete u kojima mu zabranjuje da vrati vjernice nevjernicima u Meku. Pa su mu rekli, kaže, o Muhammed, a ugovor? Kaže, u ugovoru stoji da svaki čovjek, i nismo naveli ženu. Subhanallah. Pa su te vjernice ostale među muslimanima. I ovdje se naređuje muslimanima koji su oženjeni nevjernicama, odnosno mušikinjama, da ih razvoju. Pa su tako i učinili.
Ove četiri tačke, braćo, Hudejbinskog ugovora, koje su koristi za muslimani ili koje koristi možemo izvući iz ovih tačka? Prvo, politička korist. Politička korist. Samim, braćo, potpisivanjem ugovora i primirja od strane nevjernika u Mekki, šta to znači? To znači da su priznali muslimani. Priznali su medijinsku državu. Priznali su silu koja se zove poslanik i ashab. Dakle, samim potpisivanjem ugovora muslimani postaju priznati na arabijskom poluotoku od svog najvećeg neprijatelja. Dakle, to je politička korist. Zatim, muslimani potpisivanjem ovog ugovora dobivaju sigurnost od svog najvećeg i najljučeg neprijatelja. Dakle, neće ih napadati u narednih 10 godina. Tako da muslimani koji su istrpljeni od rata, kao i nevjernici, dobijaju na sigurnosti da neće jedni druge napadati. Sada imaju više vremena da se posvete sebi, svojim familijama i Allahovoj vjeri. Također, potpisivanje ovoga ugovora daje im mogućnost pripreme i plana da oslobode me. Također, vjerska korist. S vjerske strane, nevjernici priznaju islam, da islam postoji i daje se mogućnost plemenima na arabijskom poluotoku, ko želi da uđe u islam, da slobodno uđe. I ko želi da dođe u Medinu od arapskih plemena, da slobodno dođe i da pred poslanikom alejhiselatu vesselam muslimane prihvati islam. I nikoga neće dirati. Također, ovaj ugovor daje muslimanima slobodno vrijeme da se posvete davi, misionarstvu i širenju islama. I o tome će biti govor. Nakon ovog ugovora, poslanik alejhiselatu vesselam poziva najveće vladare do tada na svijetu u islam. I broj muslimana se nakon ovog ugovora u mnogome povećao. I mnogo ljudi je prihvatilo islam. Na samom početku 7. godine po Hidži, islam je prihvatio Halid ibn Walid. Dakle, vojskovođa nevjernika, Amr ibn al-As, od najuglednijih ljudi Mekke. Šta mi razumijemo iz ovog ugovora? Jako bitno. Šta smo razumijeli? Prvo, razumijeli smo da je muslimanima dozvoljeno da sklapaju ugovore sa nevjernicima. Da je muslimanima dozvoljeno da sklapaju ugovore sa nevjernicima. Također, razumijemo da je rat varka i da se u ratu koristi varka. A u miru se koristi šta? Mudrost. Koristi se šta? Mudrost. Također, braćo, razumijemo razumijevanje prioriteta. Resul sallallahu alaihi wa sallam je pristao na neke tačke ugovora koje možda nisu u korist muslimana da bi dobio šta? Da bi dobio opšte dobro. Pa je Resul sallallahu alaihi wa sallam ovdje vodio računa o kolektivnoj koristi, jel? Ali o pojedinačnoj šteti. Također, kaže uzvišeni Allah dželle ve ala: "Asa en takrahu shay'an wa huwa khayrun lakum." Kaže, nekad nešto mrzite, a ono je dobro po vas. Allah zna, a vi ne znate. Također, da stvari, braćo, nekada nisu onakve kakve na prvi pogled izgledaju. Kao što se činilo kome? Omer radi Allahu ta'ala anhu i mnoge druge koristi. Wallahu jalla wa ala alam, sallallahu ala nabina Muhammadu.